Teškog protivnika Zeku od Samira Jokića. Turistička destinacija Paljike kod Visokog, veliki Teferić i velika šampionska kolita velikih razmjera od organizaciji našeg grada, prijatelja i snimatelja, Vine Srednogorati, Ignjit Vite Snajić, dobrodošli dragi gosti. Avioni lete, snimite li ove avione, dragi moji prijatelji. Ide, ponovno tradicija i Teferić i Korida, šampiona u Gojčinu, u organizaciji braće Avdije Makalić, njegovog brata i njegovih jarana, drugog maja iz Beza Kupnu zabani Bojma. Vidi, Zećo Lokića. Zvonite za i sve razne Maraka, evo Zeke, on sami na Lokića i Zeke. Mnogi kažu favorit je Barimlja od Mumina Pejnića. Loši je put. Ni navijačima za Zeke, šta se...